U petom kolu regionalne košarkaške lige u Gračanici su igrali mladi košarkaši Gračanice i Tuzlanske Slobode. Utakmice su igrane u tri kategorije, pioniri, kadeti i juniori. U kategoriji pioniri Sloboda je pobjedila sa 56:59. Bolji su bili i kadeti Slobode koji su savladali kadete Gračanice sa 30:50. Kod juniora Gračanica je ubjedljivo savladala Slobodu sa 102:51.